Gradske priče. Stara Šarena Atik ili Behrambegova džamija, sve su to imena najstarije džamije u gradu. Nalazi se na skveru. Ranije je činila kompleks zajedno sa Behrambegovom medresom. Vrijeme je učinilo svoje. Džamija je pretrpjela požar, ponovo napravljena, a uskoro je očekuje i nova rekonstrukcija. Od medrese je ostala samo ulazna kapija. O Šarenoj džamiji i onome kroz šta je vremenom prolazila, više nam je rekao Hasan Spahić, predsjednik Međlisa Islamske zajednice Tuzla. Šarena džamija, ona ima više naziva, zove se još i Stara džamija, Behrambegova džamija, Atik džamija. I upravo taj naziv Atik znači da je to praktično po memoriji mjesta najstarija džamija u Tuzli. Spominje se godina 1533. godina kao godina izgradnje prve džamije. Naravno, kasnije ju je obnavljao Behrambeg negdje u 17. vijeku, koji je izgradio Behrambegovu medresu i od tada se zove Behrambegova džamija. Dakle, od tada još ima naziv Behrambegova džamija. Tuzla je imala veliki požar 1871. godine kada je i džamija stradala i obnovljena je negdje 1888. godine kao podkupolna džamija, koja je građena u pseudomaurskom stilu i to je, možemo reći, jedina džamija na Balkanu koja je građena u tom stilu. Ona ima jedinstvenu munaru. U 1888. godine, dakle, ona imala kupolu, međutim, o predajama koje smo našli, Austrijanci su skidali olovo sa kupola, trebalo im je za ove ratove, Prvi svjetski rat i tako dalje. Tako da je došlo do stradanja kupole i onda je džamija, nakon što je pukla kupola, prekrivena u krov koji ima i danas četvorovodni krov. Dakle, rađena je u vrijeme Austro-Ugarske. Njen projektant, dakle, ove obnovljene džamije je Mihanović. Ovakva kako danas izgleda, Šarena džamija je rađena u Austro-Ugarskom periodu. Doživjela je još nekoliko obnavljanja. Obnavljana kasnije 1971. na drugu. Do tada je imala fasadu prugastu, evo kao ona fasada, slična onoj fasadi koja se nalazi na portalu onome koji je sačuvan od Behrambegove medrese. I od tada, obzirom da je imala tu fasadu, nazvana je Šarena džamija. I potom je dobila naziv Šarena, da bi eto sada došlo vrijeme da se ona temeljito obnovi, jer je u dobroj mjeri stradala, njeni zidovi su popucali, plafoni također. Planovi za rekonstrukciju ove džamije privode se kraju. Tako da se ovih dana pravi idejno rješenje rekonstrukcije Behrambegove džamije. Ona je inače pod zaštitom države kao nacionalni spomenik kulture. Vratit ćemo joj kupolu koju je imala. Očekujemo od općinskih struktura, od kantonalnih struktura, federalnih, pomoć u njenoj rekonstrukciji. Ona je odavno trebala biti rekonstruirana, ali obzirom da
da smo vršili rekonstrukciju poljske džamije ili Turalbegove džamije. Evo, nismo mogli obje džamije da stavimo van funkcije, jer bi bio onda veliki pritisak na Čaršijsku džamiju. Prema memoriji mjesta, ovo je najstarija džamija u gradu. Po memoriji mjesta, ona je najstarija. Dakle, 1533. se spominje kao godina izgradnje. Da bi bila obnavljana, evo ne znamo godinu, ali negdje u 17. vijeku, kada je Behrambeg izgradio Behrambegovu medresu. On je otprilike tih godina obnovio i ovu džamiju, odnosno produžio joj vijek trajanja i zato se izvala i danas zove i Behrambegova džamija. Ali 1871. godine je došlo do velikog požara i tada je ona praktično iznova izgrađena. Iznova. Dakle, iz 1888. godine sve je sačuvano. Sve je sačuvano. Dakle, osim fasade koja je, rekao sam, zamijenjena 1972. godine, ovo ostalo je sve sačuvano. Preko puta džamije do 1976. godine nalazila se i medresa. Tada je srušena jer je bila dosta oštećena zbog dobro poznatog tuzlanskog problema tonjenja. Plan je, pored rekonstrukcije džamije, i medresu vratiti na njeno staro mjesto. Urađen je regulacioni plan. Općinske službe, evo, Zavod za urbanizam je uradio i mi smo odgledali taj regulacioni plan, tako da je, evo, vrlo lijepo i nama se dopao taj regulacioni plan u kome je čak predviđeno, odnosno omogućeno da se vrati i mekteb koji je bio ispred džamije tamo prema skveru, odnosno između skvera i one kuće. Evo, s ove strane gledajući desno od skvera. Dakle, u onom malom parkiću gdje imaju ona stabla i gdje ima onaj trafo za struju, tu je bio jedan mekteb. Evo, nastojat ćemo, obzirom da džamija svaka treba da ima svoj mekteb, nastojat ćemo u nekoj drugoj fazi da se izgradi taj mekteb i naravno planovi su, obzirom da je i lokacija na kojoj se nalazi medresa pod zaštitom države, nastojat ćemo da se u trećoj fazi rekonstruira, odnosno vrati i zgrada Behrambegove medrese. Tako da će, ako Bog da, taj skvjer dobiti zaista na jednoj ljepoti. Džamija inače, evo, na terenu gdje se možemo reći, dakle, na jednom uzvišenju gdje se vidi sa svih strana, a onda je i pored same ove glavne, ove, jeli, sjeverne saobraćajnice, tako da je ona ranije, jeli, dugo vremena bivala je na svim ovim razglednicama tuzlanskim, a evo prilike, ako Bog da, kada se vrati i kupola. I ne samo kupola, nego je i trijem te džamije onaj zamijenjen. Sada je to jednostavniji i običniji trijem, a ovaj koji je ona imala iz 1888. godine zaista je trijem koji plijeni svojom ljepotom. Tako da će i on doprinijeti ljepoti džamije, a ukupno onda jednom lijepom ambijentu skvera. Kada je u pitanju rekonstrukcija šarene džamije, u toku su rješavanja nekih tehničkih stvari, saznali smo od predsjednika Medžlisa Islamske zajednice Tuzla. Određene poslove na rekonstrukciji naše džamije radit će i stručnjaci koji su radili obnovu Ferhadije.